Dan sustave, imam brdo pitanja, odgovore neću naći čitajuć po knjigama, pa često kopan ispadam, al pokušavam te pratiti, shvatiti zašto nevina glava uvijek mora patiti. Zakonika mnogo, al trbuhunika dosta, uvedite nam sljedećeg sina pravde gosta. Sustav nam je sport, ko ne uvježbani sport, u njihovom je grlu jedan stih istinit gol. Štuc, smuć, sustav nam je pao, ispričavam se ko smo stvarno ne bi da sam znao. Štuc, smuć, pa se opravdavam, jer se papire imam, onda žaku uvažavam. Štuc, smuć, sustav nam je pao, ispričavam se ko što stvarno ne bi da sam znao. Štuc, smuć, pa se opravdavam, jer se papire imam, onda žaku uvažavam. Ne vidi ovo, daj ga baciš pravo! Idiote! Pusti ga! Pusti! Broj 250 u sektor 25. Dobar dan, gospodine sustav. Ja sam policajac istražnog centra NA. Gospodine, stigli su nam novi. Mi smo baš cijeli večerati kad na telefon, opet tuča. Moj gospodine sustav. Pa dok smo mi stigli, znate kako je. Jednom su mladića pretukli, njih dvojica, MR17 i AR18. Pa dečki malo popili i da se zabave, naišli na nekog s onom naušnicom u nosu i dugom kosom i mic po mic, eto ti tuče. Sljedeći. Broj 251 u sektor 28. Kao glasnogovornik policijske postaje NA mogu reći, gospodine sustav, da je izjava za javnost dana. Osumnjičeni MR17 i AR18 privedeni su na ispitivanje zbog sumnje da su jučer oko 20 sati pretukli 18-godišnjeg KR-a koji se vraćaju s uobičajene probe benda. Gospodine sustav, je li to u redu? Sljedeći, molim. Broj 252 u sektor 19. Ja sam novinarka NA TV-a. Molim, gospodine sustav, imate li komentar na ovo što se sinoć dogodilo? Naime, vaš glasnogovornik kaže da su u 21 sat sinoć privedeni AR18 i MR17, osumnjičeni za tuču, nanijeli teže tjelesne ozljede KR-u koji se vraćao s probe benda i, kako kažu svjedoci, pao na asfalt te su ga ovih 20-ak minuta cipelarili. Vaš komentar, gospodine sustav? Sljedeći. Broj 253 u sektor 24. Ujoj, rekli su mi da smijem reći. Doći će moja mama i moj tata i zaštitnici djece. Ali ja stvarno ne razumijem. Samo sam otišla po švaku u kiosk i jedan dug je poslije pljuvao i vikao na drugoga, pa su skupa udarali trećega. A ja sam pobjegla. Mama je rekla da ne smijem pričati sa strancima. Sljedeći. Ma sad javni, gospodine sustav, po kratkom postupku. Ošišao, skinuo naušnice, tetovaže pa u lagor na preodgajanje. Broj 254 u sektor 30. Dobar dan, gospodine sustav. Ja sam čistačica M. Rekli su mi da kažem istinu. Ja sam samo čistila kancelariju svog šefa i onda čula buku vani. Otvorim ja firange, ostavim kantu, rukavice i bome, imam što je vidjeti. Dva klipana. Prvo se naburavaju jedan drugoga, onda nekog malog ili malo duge kose klepili. Ja stvarno nisam znala što da radim, gospodine sustav, pa sam nazvao policiju. Eto, tako da znate. Sljedeći. Broj 255 u sektor 21. Lijepo sam rekla, pustite me, gospodin sustav me mora poslušati. Dobar dan, gospodine sustav. Moj mali mi je kriv. Za sve kriva je. Na sve ga je nagovorio. Ma ne bi moj mali. On je dobar dečko. Ni mrava ne bi zgazio. Izvrstan je učenik, ima sve četvorke i petice u školu.
Pa slušajte, moj muž i ja radimo u tvrtki Ksena. Zarađujemo od jutra do mraka. Naš mali ima sve. Sve. Ma ne bi on, gospodina sustav. Sljedeći. Ma šta bjani, gospodine sustav po kratkom postupku. Ošišao, skinuo naušice, tetovaže pa u logor na preodgajanje. Broj 256 u sektor 23. Dobar dan, gospodine sustav. Ja sam SM, odvjetnica AR. Prema zakonu 52 stavak 3 točki 1 dužna sam vas obavijestiti da je gore navedeni AR u procesu praćenja socijalne skrbi i preventivnog djelovanja zbog mjere opomene pred isključenje iz srednje škole znamenitog građanina i da će se osigurati pravno vještačenje kojim će se analizirati koliko je mjera pred isključenje moglo utjecati na moguće nasilničko ponašanje. Moguće, jer sve je moguće, gospodine sustav. Sve. Sljedeći, molim. Broj 257 u sektor 20. Dobar dan. Cijenjeni gospodine sustav, ja sam razrednica AR-a. Dakle, kod nas u školi nema nikakvih problema. Nema otvorenog nasilja, svi poštujemo pravilnik o nasilju. Kada je AR prije 2 mjeseca semerom prvi put napao KR-a, svjedok profesor FM sve je prijavio voditelju smjene, a ovaj obavijestio sve koje treba. Prema pravilniku, sve je učinjeno. AR je u procesu, a MR-ima u kuri do sada nije kažnjavan. O MR-u ne mogu reći ništa, a o AR-u toliko. Izrečene su sve mjere, dokumenti su tu, papirologija spremna, svi obavješteni, gospodine sustav. Sljedeći. Broj 258 u sektor 22. Dobar dan, gospodine sustav, dobar dan. Ja sam došla dati izjavu, ne zbog sebe, nego zbog one tuče od jučer. Ma ne bi ja opet zbog sebe dolazila, nego ja sam kao i svake večeri šetala svoga švrću. Kaže doktor da je to dobro, mislim, šetati, a i švrćo, dobro dođe za zdravlje. I tako šećem ja jučer svoga švrću i pustim ga da obavi svoje. Kad lajem, švrćo laje. Pa mi ga švrćo, švrćo, to zbog njega. Jedva mu spasila živu glavu. Neke budale se tuku, uznemirilo moga švrću. Uzela ga ja, pa poslije vidim na vijestima, rekao da obavim svoju građansku dužnost. Inače, gospodine sustav, ja redovito idem na razgovore liječniku. Doći ću ja opet, kad vi kažete. Sljedeći. Ma sve bjani, gospodine sustav po kratkom postupku. Ošišao, skinuo naučice i tetovaža pa u logor na preodgajanje. Broj 259 u sektor 26. Dobar dan, gospodine sustav. Ja sam otac AR-a. Ja znam što se dogodilo. Sve ću ja vama reći. Ja njega odgajam od malena čvrsta ruka. Zna se što je disciplina. A onda dođe mamica i brani ga u školi predamnom. A majku mu poljubim, lijepo sam mu rekao, ništa bez čvrste ruke. Svaki dan jednu porciju, tek tako da se ne pokvari. A i čujem da je sa MR-om nekog izmlatio. Sigurno je MR kriva. Pun je para i on i njegov čača. Ma dao bi ja i njemu njegovom čači pokazao. Neće se on meni više s tim paralijom družiti. Ima da odrapi za sve što je učinio. Ja ću njega pod svoje uzet i neće on meni više biti mamin sin. Gospodine sustav, je li tako? Sljedeći, molim. Broj 260 u sektor 27.
Gospodine sustav, ja sam cijenjeni primarius 9. Dužnost mi obavijestiti vas da je jučer u našu bolnicu na odjel traumatologije primjer pacijent KR18 sa teškim tjelesnim ozljedama. Riječ je o frakturi lubanje i nosa, slomljena su rebra te ima hematome na rukama i nogama. Nažalost, njegovo stanje još uvijek je neizvjesno zbog unutarnje krvarenja. Ja ne znam što je izazvalo sve te silne ozljede, ali kažu da je riječ o žrtvi nasilja. To je sve što vam mogu reći. Sljedeći. Ma sve bijani, gospodine sustav po kratkom postupku. Ošišao, skinuo naušnice, tetovaže pa u lagor na preodgajanje. Dobar dan, gospodine sustav. Poštovanje. Ja sam strog i pravedan. Sve papire imam, sve zakone poznajem. Žalbe uvažavam. Samo ponekad sam spor, gospodine. Dobar dan, gospodine sustav. Ja sam policajac istražnog centra NA. Gospodine, stigo će nam novi. Ja sam novinarka ENA TV-a. Molim gospodine sustav, imate li komentar na ovo što se sinoć dogodilo? Naime, vaš glasnogovornik kaže da su šlanazijanca sinoć privedeni AR-18 i MF-17 osumnjičeni za počinjenje teške tjelesne ozljede Dobar dan, gospodine sustav. Ja njega odgajam. Sljedeći. Štuc, smuc, sustav nam je pao. Ispričavam se, gospod, stvarno ne bi da sam znao. Štuc, smuc, pa se opravdavam jer se papire puno